Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić rekao je da u kampanji Društveno odgovorni trenutno učestvuje 15 marketa sa više od 300 proizvoda sniženih cijena koji su dostupni širom Srpske. U maju mjesecu smo prošle godine krenuli sa aktivnostima koje su imale za cilj smanjivanje roba široke potrošnje, osnovnih životnih namirnica. U kontinuitetu je ova aktivnost evoluirala. Evo od 1. augusta smo napravili novi iskorak u samoj kampanji. Upravo u razgovoru sa građanima Republike Srpske omogućili smo da preko 300 proizvoda da bude dostupno u 15 različitih marketa roba široke potrošnje u više od 100 različitih maloprodajnih objekata širom čitave Republike Srpske. Danas nemate opštine ni grada koji nema bar jedan market koji je društveno odgovoran. Kada se sjetimo maja mjeseca prošle godine, ta kampanja je krenula sa 7-8 marketa, danas već imamo 15 marketa koji su dio same kampanje, kontinuirano rade sa vladom Republike Srpske. Smatram da je saradnja između vlade Republike Srpske i resornog ministarstva trgovine i turizma, mene kao ministra i privredne zajednice, privredne komore na najvišem mogućem nivou, da razvijemo tu saradnju na obostranu korist, a da te saradnje najveću korist imaju građani Republike Srpske. Od početka kampanje u ovom obliku više poslovnih subjekata nam se javilo, očekujemo možda da ćemo do kraja sedmice proširiti broj učesnika na 20, tako da ćemo imati i veći broj ljudi i veći broj aktivnosti. Ova kampanja nije vremenski ograničena, na sajtu vlade, odnosno Ministarstva trgovine i turizma možete vidjeti sve markete i sve proizvode koji su sniženi, kao i cijene tih proizvoda koje su imale prije samog snižavanja i vremenski period za taj proizvod koliko su oni sniženi, tako da smo upravo ono što smo dobili feedback od terena, od ljudi koji su zvali ovdje u ministarstvo, da ne budu to samo dio jednih proizvoda, 20-30 proizvoda koji su u jednom stalno sniženi, nego da imamo različite proizvode, da imamo marketima mogućnost da mijenjaju proizvode koji se nalaze na samoj kampanji društveno odgovorno. Kampanja je nastavak aktivnosti ministarstva vlade Srpske i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, čiji je cilj da se smanje inflatorni udari koji su usmjereni i uvezeni u Republiku Srpsku zbog globalnih kretanja. Istakao je da je akcija usmjerena prema građanima Srpske koji su u stanju najveće socijalne potrebe i imaju primanja ispod prosjeka.